Pratite vesti radio televizije Stara Pazova. 60-godišnji Milorad Jovanović utopio se u Dunavu u Belegišu dok je spasavao svoju unuku koja se davila. Kako nezvanično saznajemo, dede i unuka šetali su po vodi kada su naglo propali u vodu. Nastradali je osoba sa invaliditetom, tačnije bez ruke, koji je uspeo da spasi unuku, ali nije imao snage da spasi sebe, te se utopio. Žandarmerija je njegovo telo pronašla dan nakon tragedije, a nesreća se dogodila na peščanom kupališnom delu Ade. Potpredsjednica vlade i ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović naložila je vanredni inspekcijski nadzor na svim mostovima u Srbiji dužim od 100 metara. Vanredni nadzor će se izvršiti timom koji će biti sastavljen od stručnjaka iz Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture i preduzeća iz drumskog i železničkog saobraćaja. Predmet kontrole i provere biće mostovi na putevima i prugama u Srbiji koji su građeni pre više decenija, a koji su međuvremenu sanirani i rekonstruisani, saopšteno iz resornog ministarstva. 6 srpskih eksperata prema tvrdnji kosovskog dnevnika Zeri pripremilo je predlog sporazuma o razgraničenju prema kojem bi Kosovu pripala opština Preševo, a Srbiji 4 severne opštine Leposavić, Zvečan, Zubin Potok i Severna Mitrovica. Taj predlog je deo obimnog dokumenta pod nazivom Ekonomski, demografski i socijalni efekti i različiti scenariji za normalizaciju odnosa Beograda i Prištine, u kojoj su, kako navodi Zeri, imali uvid, a svih 10 gradonačelnika opština sa srpskom većinom na Kosovu i Metohiji uputilo je otvoreno pismo predsjedniku Republike Srbije Aleksandru Vučiću sa molbom da ne odustaje od borbe za pravedno, kompromisno i održivo rešenje na Kosovu i Metohiji, sa porukom da bi odustajanje od te borbe bio najveći istorijski poraz srpskog naroda u novijoj istoriji, ujedno i najveća pobjeda njegovih neprijatelja i njegovih domaćih poltrona. Po 7. put najbolji učenici iz regiona juče su otputovali na nagradno putovanje na ostrvo Krf, a među njima i 9 učenika iz staropazovačkih osnovnih škola koje su izabrala nastavnička veća. Putovanje je rezultat višegodišnje saradnje Patrijaršije Srpske pravoslavne crkve i opštine Stara Pazova, te nastavak projekta Stopama naših predaka, koji su sa blagoslovom njegove svetosti Patrijarha Srpskog gospodina Irineja realizovali časopis Svetosavsko zvonce. Cene udžbenika za osnovce za predstojeću školsku godinu kreću se od 6.200 do 14.500 dinara, ne računajući udžbenike koji se koriste za učenje stranih jezika i opštu tehničku nastavu. S obzirom da je plan i program menjan za učenike prvog i petog razreda, u Zavodu za udžbenike u Beogradu ističu da će sledeće nedelje biti poznato čiji udžbenici će se koristiti i kolika će biti njihova cena. Fudbaleri Crvene zvezde nakon dramatičnog meča i produžetka pobedili su Spartak sa rezultatom 2:1 u Trnavi i prošli u play-off za Ligu šampiona. Sada izabranici Vladana Milojevića imaju priliku da ponovo pišu istoriju i po prvi put uđu u evropsku elitu ako eliminišu Salzburg na poslednjem stepeniku kvalifikacija. Srpski teniser Dušan Lajović nije uspeo da se plasira u drugo kolo Mastersa u Cincinnatiju, pošto je u prvom kolu izgubio od kanadskog tenisera Miloša Raonića rezultatom 2:1, a također je učešće i završio i Filip Krajinović, koji je poražen od Robina Hasea sa 2:1 u setovima. Sutra pretežno sunčano i toplo uz lokalni razvoj oblačnosti sa kratkotrajnim pljuskovima i grmljavinom, uglavnom u brdovito planinskim predelima. Vreme sutra u Staroj Pazovi do 30 stepeni. Pratili ste vesti radio televizije Stara Pazova.